Dom zdravlja Podgorica, također važna tema, vraća timove porodične medicine u redovan proces rada. Šta to sve znači za pacijente glavnog grada? U nastavku provjerava naša Marija Radović. Marija, još jednom dobro jutro. Pa porodični timovi medicine negdje su postojali, odnosno formirani su 2005. godine, međutim ta priča tada nije uspješno zaživjela. Sadašnji menadžment pokušava ponovo da cjelokupnu tu priču ponovo stavi negdje u fokus i u funkciju. Sa nama je ovog jutra dr. Danilo Jokić, direktor Doma zdravlja Podgorica. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Za početak, doktore, šta sve podrazumijeva tim porodične medicine, zašto je važan i koje su negdje njegove prednosti? Pa tim porodične medicine nije novina u zdravstvenom sistemu Crne Gore. Ono što je istina koju treba reći da 2005. kada je zaživio taj koncept porodičnog ljekara, meni ni dan danas nije jasno, je brzo urušen samim izmjenom naziva koji je sada se zove izabrani ljekari. Kada sam došao za rukovodioca zdravstvene ustanove zajedno sa timom ljudi u najužem, menadžment smo donijeli odluku da vremenom polako promijenimo i vratimo zapravo nešto što se zove porodični ljekar i da dobije pravu dimenziju onako i kako je bilo prvobitno zamišljeno. Ono što moram da naglasim da je komunikacija jedna od fundamentalnih kliničkih vještina za što lakše i brže dolaženje do prave dijagnoze i za bolju komunikaciju između pacijenta i bolesnika. Mislimo da 80 timova porodične medicine koji sada funkcionišu baš kao porodični ljekari sa medicinskom sestrom koja posjeduje svoj broj telefona, imamo tu bržu, bolju komunikaciju između pacijenta, čak i porodice sa izabranim ljekarom i da će svaki građanin glavnog grada u svakom momentu znati gdje se nalazi njegov ljekar, kad može da ga primi, koja vrsta usluge mu treba, da li je njegov porodični ljekar iznenada odsutan sa posla, koga mijenja i da ima komplet zdravstvenu uslugu u pravom smislu te riječi. Sad kada kažete porodični ljekar, negdje u samoj toj frazi je da taj jedan ljekar bi trebalo da vodi računa o jednoj cijeloj porodici. Recimo ako dvoje ukućana imaju različite sada izabrane ljekare, da li mi moramo da sada biramo jednog ljekara? Kako to funkcioniše? Pa to je, moram da kažem, proces, treba vremena. Mi smo raspoloženi jako rukovodilac i zajedno sa timom iz menadžmenta da dođemo do pravog rešenja. Vi ste rekli jednu odličnu stvar, da danas u jednoj porodici gdje imate pet odraslih ličnosti, svaki ima svog porodičnog ljekara. Ono što je koncept prvobitni bio i kako funkcioniše u zemljama razvijenog svijeta, jedan ljekar, porodični je ljekar za kompletnu porodicu. Mi čak danas imamo izabranog doktora za žene, izabranog doktora za djecu. Ono što je intenca i ideja osnovna nas kao menadžmenta je sada u ovom trenutku da i pedijatar i ginekolog budu zajedno u timu sa porodičnim ljekarom i da taj porodični ljekar bude neko ko će tražiti konsultaciju ginekologa za neku ženskog člana porodice i naravno za djecu da traži konsultaciju pedijatra, ali da sve bude u okviru porodičnog ljekara. Dakle, to je ono ka čemu stremite, na čemu se još mora raditi. Je li to izvodljivo? Koliko je zapravo težak cjelokupni taj proces? Pa Crna Gora je iskreno jedna zemlja sa malim brojem stanovnika. Koncept koji je urušen, meni ni dan danas nije jasno zašto. Apsolutno je moguće dovesti do tog. Mi sigurno da slijedimo iskustva zemalja razvijenog svijeta i ono što se vidjelo na tim studijskim putovanjima, da to nije neka velika nauka. I ne vidim razlog da u zemljama i u okruženju, čak bližem našem i u svim zemljama razvijenog svijeta, taj model funkcioniše već, da ne kažem, desetinama godina, zašto ne bi funkcionisao i u Crnoj Gori. Ono što ste kazali jeste da svaki ljekar za sada ima svog medicinskog tehničara, odnosno medicinsku sestru i na taj način, kako kažete, olakšana je komunikacija. Jesu li ti telefoni dostupni ili znate i sami građani su svi više puta žalili da ti telefoni na koje zapravo upućujete dosta puta samo zvone, a da se niko ne javlja? Svaka sestra je dužna da se javi na telefonski poziv. Istina, u tom momentu ako se nalazi u pravijelištu, ali to je vrlo kratkog vremenskog intervala, znači može da se desi da se ne javi, ali dugo je radno vrijeme, znači apsolutno medicinske sestre imaju dostupan broj telefona, imaju i uplaćene impulse na
taj broj, tako da apsolutno ne košta ništa zdravstvene radnike. Mi radimo redovne kontrole što se toga tiče, da vidimo kako funkcioniše sistem. Istina, treba malo da se uhoda sistem, ali vjerujem da u narednom periodu će to biti sve dovedeno u besprekoran red. Molim građana da izuzev tih telefona mogu da koriste one naše standardne brojeve telefona koji se nalaze na svim punktovima u glavnom gradu, tako da ako sestra ne javi na taj broj telefona, u svakom momentu može da dobije odgovornu sestru koja je već tu u dispečarskom centru. Evo recimo, ja sam imala sreće, pokušala sam da nazovem svoju sestru, prvi put se nije javila, drugi put telefon je malo duže zvonio, ali sam dobila poziv. Vi ste negdje kazali, da, odnosno uzvraćen je poziv, da će na ovaj način zaštita primarna biti dostupnija. Čini li se da je to već negdje počelo da živi? Pa mi to najbolje vidimo na osnovu pritužbi građana koje se i predstavki i žalbi koje obrađuje naš obusman za pravo pacijenata, tako da od kada je zaživio ovaj projekat, istina to je bilo skoro, mi smo kao menadžment taj projekat bili pripremili već prije nekih nekoliko mjeseci, međutim moram da kažem zbog pandemije vi znate da je dio ljekara bio i na imunizaciji, dio ljekara, jedan veliki dio ljekara u koji sistemu, čekali smo sa projektom da imamo te epidemiološke mjere i epidemiološku situaciju u Crnoj Gori u padu kao što je sada, da bismo mogli da pustimo da počne projekat koji je zaživio evo prije nekoliko u bloku 5 ranija, u zadnjih nekoliko dana u cijeloj planu. To negdje znači da se polako zdravstveni sistem vraća u normalu? Mogu slobodno da kažem da evo koji građani prateći epidemiološku situaciju, da mi danas u COVID centru u Donjoj Gorici imamo dva ljekara, jednog u jednoj, drugog u drugoj smjeni, i dalje imamo ljekara koji je zadužen za terenske uslove, kao i u COVID centru za djecu u Tološima, gdje funkcionišu dva ljekara i mogu da onako zadovoljno da kažem da imamo izuzetno mali broj pacijenata, što me jako raduje. Kada je čisti dio doma zdravlja u pitanju, koliko tu imate ljekara i medicinskog osoblja, je li taj broj dovoljan? Više puta smo postavljali to pitanje i uvijek ljekari kažu ljekara nikad nije dovoljno i uvijek fali, da kažemo, ruku dodatnih za rad. Mogu da kažem pohvalu za glavni grad Crne Gore da imamo dovoljan broj ljekara, da je 80 timova formirano na osnovu podijeljenih brojeva telefona koji su u punom kapacitetu i u punoj funkciji. Istina, ono što imamo u komunikaciji sa rukovodiocima pojedinih ustanova u Crnoj Gori, pogotovo na sjeveru, da tamo imamo znatno manji broj ljekara, da se tamo resursi moraju jačati, da ljekari koji izlaze sa medicinskog fakulteta moraju prihvatiti da ne može se raditi baš u svom mjestu i tu odmah što kažu u objektu koji se nalazi tu u mojoj ulici, nego da moramo da prihvatimo da je Crna Gora regionalno takva i da mora jedan dio ljekara da se usmjerava i prema moru i prema sjeveru. Kakva je situacija, doktor, kada je vakcinacija u pitanju? Evo vidimo i sva sreća je da je korona nekako popustila su i te brojke i nemamo veliki broj zaraženih. Evo sad ste kazali da su samo dva ljekara u COVID i jednom COVID centru, što je dobro za čuti, ali da li mislimo na vakcinaciju? Imate li podatke samo za Podgoricu ili znate i za šire? Pa kao ljekar sam vrlo oprezan, ne samo ja, nego kompletan zdravstveni sistem Crne Gore. Vi kao mediji pratite da se pojavljuju i pojavljivaće se vjerojatno neke nove mutacije virusa. Evo nešto što se dešava trenutno po zapadnoj Europi. Budno pratimo Institut za javno zdravlje i Ministarstvo zdravlja i naravno mi na primarnom nivou moramo biti oprezni. Znači, trenutna epidemiološka situacija je dobra, ali ništa to ne znači da u nekom momentu neće da krene neki povećan broj zaraženih. Imunizacija, istina, bila u jednom blagom padu, ali to je više multifaktorski zašto se to dešava. Vidite što se dešava u zemljama razvijenog svijeta, da epidemiološke mjere se popuštaju. Do nekih zemalja razvijenog svijeta koje su istina dosegle taj broj od 80% i preko toga broja imunizovanih kompletnog stanovništva. Mi u Crnoj Gori i dalje radimo imunizaciju, punktovi funkcionišu, ono što je trenutno kroz projekat američke donacije i jačanje kapaciteta kao odgovor na COVID-19, jako važno reći da je stavljen akcenat na ruralna područja, da ne postoji, što kažemo, kuće u Crnoj Gori, bez obzira na terenske uslove do koje neće doći medicinska ekipa, da građani koji želi primi svoju dozu vakcine, bila to prva, bila booster doza. Kazali ste da ne smijemo još uvijek da se opuštamo. Ima li prijetnje od nekog novog virusa, nove mutacije? Imate li neku informaciju? Pa kada imate pandemiju, kao što sada još uvijek funkcioniše, evo i dan danas planeta funkcioniše pod pandemijom,
Moramo biti jako oprezni, treba pratiti epidemiološku situaciju ne samo u Crnoj Gori, nego u širem okruženju, planetarno slijediti i slušati ono što prikazuje Svjetska zdravstvena organizacija i biti pripravan da u svakom momentu ako se desi opet da se poveća broj zaraženih, da imate resurse, da dočka... Jeste li vi pripravni? Apsolutno, sa ovim brojem ljudskih resursa i kadrova koje imamo trenutno u domu zdravlja, sigurno, i sa objektima koji u svakom momentu mogu da se pojačaju ljudskim resursima i da se vrati, ako treba opet stari aerodrom, nikakav problem ništa se tiče doma zdravlja, govorim doma zdravlja glavnog grada. Kakvi su neki vaši planovi za dalje? Evo negdje smo razgovarali u domenu te porodične medicine. Šta je to još što vam je nekako u fokusu i na što ćete obratiti pažnju u narednom periodu? Pa nešto što kao rukovodila zajedno sa svojim tima ljudi uz usku saradnju sa Ministarstvom zdravlja, da upotrebim te izraz, guramo jako, to je projekat palijativne njege u Crnoj Gori. Moram da kažem da mi je žao kao ljekaru da palijativna njega koja negdje funkcioniše od 60. i 70. godina prošlog vijeka u Evropi i Americi, nažalost u Crnoj Gori mi smo pioniri, pravimo te prve korake, bit će predstavljeno kompletnoj crnogorskoj javnosti. Mislimo, pogotovo ako pratimo starostnu populaciju danas i znamo da je životni vijek ljudi produžen, da je danas jedan veliki dio ljudi iznad 60 godina i naviše, to nam je proces imunizacije pokazao. Sigurno da tim ljudima treba neka njega, kad govorimo o teškim i neizlečivim bolestima tipa karcinoma, o bolesnicima sa nezaraznim bolestima koje ga vežu za ili onesposobljavaju za dobro funkcionisanje, palijativna njega je negdje budućnost i obaveza apsolutno za buduće vrijeme u medicini. Mislim da primarni nivo zajedno sa sekundarnim i tercijalnim u saradnju s Ministarstvom zdravlja mora palijativnu njegu da digne na mnogo veći nivo nego što je trenutno u Crnoj Gori. Doktore, hvala vam najljepše što ste izdvojili svoje vrijeme za Boj jutra. Hvala i vama što ste gostovali. Bio je to doktor Danilo Jokić, direktor Doma zdravlja Podgorica. Dakle, čuli ste, polako se kreće ponovo sa pričom o porodičnoj medicini. Dakle, to su za sada primarni koraci, ali ono što svakako jeste novina jeste da vaš za sada izabrani ljekar koji je u okviru tog porodičnog tima ima svoju, da li tehničara ili medicinsku sestru, i na taj način možete lakše dolaziti i do informacija i zakazivati svoje preglede. Mileva, od nas za sada toliko. Pretpostavljam, bliži se 9. Dakle, slijede nam i vijesti vrlo brzo.